Dole bezvodne ravnice altiplana, golema isušena korita, salari, pješčane dine, rijetko raslinje. Ali i čarobna ljepota krajolika živi boja, osobine su pustinskog prostora na koji kiša padne jedan put u 40 godina. Ako ne računamo ledenu Antarktiku, Atakama je najsuša pustinja na svijetu. Prostire se na 960 km uzduž čileanske obale Tihog oceana i uzdiže je preko visoravni altiplana sve do vrhunaca Anda. Zato je ova pustinja vrlo hladna, s prosječnom dnevnom temperaturom između 0 i 25 celzijevih stupnjeva. U nekim krajevima Atakame kiša gotovo nikada ne pada. Samo u planinskim područjima katkad naiđe oluja, koju nazivaju Chubascos. Tijekom ranije geološke povijesti u predjelima Anda nakupljeno je dovoljno vode koja je stvorila jezera. Neka su jezera nastala zbog topljenja ledenjaka pri kraju ledenog doba. Dosta je vode iz tih jezera izgubljeno isparavanjem, a time se povećavala koncentracija soli. Negdje je voda potpuno nestala i ostala su suha, slana korita, takozvani salari. Gorski lanac Anda još je vulkanski aktivno područje, pa na nekim mjestima magma pritišće podzemne vode i stvara gejzire. Iako se čini da je svaki život u Atakami nemoguć, svejedno, postoje površine na kojima rastu rijetke biljke koje omogućavaju život nekim kukcima i životinjama. Biljke su se prilagodile sušnom okruženju, puštajući korijenje duboko ispod površine zemlje, gdje ima vlage. Na slana jezera dolječu jata plamenaca i hrane se crvenim algama, koje žive u tim vodama. Kako god bilo čudno, i za ovu me pustinju vežu uspomene iz djetinjstva. Baka Lucija mi je često pričala kako je njezin muž, a moj djed Stipan, između dva svjetska rata, otišao tražiti posao u Čile. I kad malo bolje promislim, nije mi slučajno palo na pamet snimiti priče o najvećim pustinjama svijeta, jer moja veza s pustinjom odavno postoji. Već sam u prvom nastavku priča o najvećim pustinjama svijeta spominjao kako je moja mama završila u izbjeglištu u Sinajskoj pustinji i kako je na rubu Sahare umrla njezina majka Marija, to jest moja baka. Spominjao sam i mog djeda Stipana koji je putovao pustinjom Atakama u potrazi za poslom i kako se, kad ga nije našao, vratio u Hrvatsku gdje je poslije poginuo u Drugom svjetskom ratu i to na kućnom pragu. A neću reći točno čije puške, jer to za ovu priču nije ni važno. Stipan je bio jedan od mnogih koji su sa Hrvatskog primorja otišli potražiti zaradu u prekomorskim zemljama. Put po pustinjama Južne Amerike bio jedan od najlakših i najugodnijih. Putovali smo avionom, automobilom i pješke. Većinu dijelova planiranog puta već sam poznavao. Osim toga, ovo putovanje nije ni izdaleka komplicirano kao ona u Aziji ili u Africi. Međutim, samo nekoliko dana prije polaska sve se počelo komplicirati. Snimatelj Joško Bojić u međuvremenu se oženio i čekao da postane sretan otac. Iako se činilo da ću mu lako naći zamjenu, prevario sam se. Nijedan snimatelj sa HRT-a nije mogao na put, što zbog privatnih obveza, a što zbog toga jer ga šefovi nisu puštali. Zatim sam pitao svoju kćer Maju, koja također voli putovati, hoće li poći sa mnom, da ne idem sam. Brzo je pristala. Na kraju nam se priključio bosanski novinar i prijatelj Zehrudin Isaković.
Već na početku putovanja pozornost su mi privukli neobični oblaci koji su stalno nadirali s tihog oceana. Čini se kao da će svaki čas kiša, ali začudo oblaci zapinju na priobalnim planinama svega kilometar dva od obale. Dalje prema unutrašnjosti, sve do gorskog lanca Anda, suho je kao nigdje na zemlji, a kiša, kako nam tvrde domaćini, padne jedva jedan put u 40 godina. Atakama je izolirana od vlage s morske i gorske strane. Tropske vlažne struje zadržavaju se na istočnoj strani Anda, a oblaci s tihog oceana ispare na prvim preprekama priobalnih planina. Ipak do nekih mjesta povremeno dopire dio morske magle Kamančača, koja donosi dovoljno vlage za rast nekih algi, lišajeva, pa čak i kaktusa. Svaki putnik kroz Atakamu mora biti spreman na okrutne uvjete putovanja pri ekstremnim temperaturama i prašini, zbog čega tehnika u koju se pouzdaje može lako iznevjeriti. Djedu Stipanu sigurno je bilo mnogo teže kad je 30. godina prošlog stoljeća stigao u Antofagastu, odakle se trebao uputiti dalje na sjever do rudnika Salitre. Potkraj 19. i početkom 20. stoljeća mnogi su se Hrvati iseljavali iz Dalmacije. Hrvatska je tada bila u sastavu Austro-Ugarske monarhije. Glavni smjerovi iseljavanja bili su u pokrajine Tarapaka na sjeveru i Magallanes na jugu Čilea. Hrvatski su iseljenici u Čileu morali proći niz procesa integracije i adaptacije. Otvorenost čileanskog društva i politika kulturnih različitosti omogućila im je slobodu izražavanja i čuvanje donesenih običaja. Ali čileanski zakon nije dopuštao dvojno državljanstvo, pa su djeca useljenika automatski postajala Čileancima. Hrvatski su useljenici u početku njegovali tradicionalni oblik solidarnosti, jer su se uglavnom iseljavali u rodbinskim ili prijateljskim skupinama. Nakon što su osigurali materijalne uvjete za život, osnivali su zavičajne društva u kojima su njegovali svoju kulturu. Potomak hrvatskog iseljenika je i Hrvoj Ostojić, čiji je otac u Tarapaku došao s otoka Brača. On njeguje kulturu svojih predaka i u Ikikeu je predsjednik vrlo utjecajnog zavičajnog kluba. Los primeros croatas llegaron alrededor de la primera mitad del siglo XIX. En la primera mitad del siglo XIX, alrededor de 1840. En 1840 comienzan a llegar los croatas porque comienza la explotación del salitre en la zona. Atakama je golemo prostranstvo naslaga soli, minerala i bakra. Kada su u 19. stoljeću otkrivena bogata nalazišta natrijeva nitrata ili salitre, počela je nezapamćena groznica za bijelim zlatom, tada važnim sastojkom u proizvodnji baruta. Među prvim kopačima, već 1860. stigli su Hrvati s otoka Brača. Pretežno su na mazgama ili pješke iz Argentine prelazili preko Anda, jer nisu mogli platiti brodsku kartu do luke Antofagasta, do koje se plovilo oko rta Horna. Iako su hrvatski iseljenici uglavnom bili težaci, većina ih je svojom domišljatošću i marljivošću u površinskom iskapanju bijeloga zlata stekla poprilično bogatstvo. Svjetskoj ratnoj industriji dragocjenu sirovinu u početku su dopremali zapregama s mulama, a poslije vagonetima, do 200 km udaljene Antofagaste. I el salitre, que hasta 1830, más o menos, había quedado en manos de los españoles, controlado porque era una parte importante de la explotación, de la producción de pólvora, pasa a manos privadas y comienza la exportación a Europa.
ali moj djed Stipan je stigao prekasno. Osim toga, rad na pustopoljinama Tarapake učinio mu se toliko napornim da je poslije toga često govorio kako će, ako toliko bude radio u Hrvatskoj pokrajini Dalmaciji, postići više. O teškom radu na poljima salitre i danas svjedoče napuštena naselja i postrojenja za preradu sirove kaliće u salitru, koja se koristila i kao umjetno gnjojivo. Mnogi su zbog teških uvjeta rada ostavili svoje kosti u pustinji Atakama. O tome svjedoče neka groblja blizu nekadašnjih površinskih kopova ili oficina. Ali sjećanja na običaje koje su nekoć donijeli nisu umrla. En general, digamos, ellos eran muy no eran muy comunicativos. Ellos vinieron a trabajar y trabajaron muy duro. Pero en el caso de ellos principalmente sí mantenían relaciones con principalmente Croacia, pero más que con Croacia, con Dalmacia, porque la mayor cantidad de personas de aquí provenían de Dalmacia. Y sí recordaban sus costumbres, recordaban su música, recordaban sus comidas. Me acuerdo, digamos, de chico haber participado en espectáculos en los cuales teníamos la vestimenta croata, escuchábamos la música, y hasta el día de hoy los gustos culinarios son de Dalmacia. Danas se u ovoj pustoši nalaze neki od najvećih rudnika bakra na svijetu. Najpoznatiji je rudnik Čukikamata. To je srce čileanske rudarske industrije. Čileanski rudnici osiguravaju više od 30% svjetske proizvodnje bakra. Čukikamata je otvoreni ljevkasti rudnik bakra. Ruda sadržava između 1,13 i 1,18% metala, većinom bakra, ali ima i molibdena i selena. Čukikamata godišnje proizvodi od 600 do 650 tisuća tona bakra, što je malo manje od 5% svjetske proizvodnje. Novije vrijeme, područja pustinja Atakama postaju poznata turistička odredišta. Najpoznatije turističko mjesto je San Pedro de Atakama. Ovaj gradić na nadmorskoj visini od 2000 metara, pod vulkanom Licancabor, razvio se oko male oaze na suhoj visoravni Puna de Atakama. Prvi su ga nastanili Atakameños Indijanci, koji su se bavili izradom košara i keramikom. San Pedro će i nama biti oaza iz koje ćemo se upućivati na izlete u najpustija i najsurovija mjesta Atakame. Mjesta koja se ni s čim do sada viđenim ne mogu usporediti. Penjemo se na prostranu pustinsku visoravan koja s visinom ipak pokazuje znakove života uz škrte izvore vode pod moćnim vulkanima. Atakama uz surovost ovdje pokazuje neviđene ljepote koje se očituju u skladnosti oblika i boja krajolika.
dok prolazimo pustopoljinama u podnožju vulkana Tokorpuri prema jezeru Laguna Machuca, čini se da nikakva života ovdje nema. Ipak, rijetko raslinje uspijeva svojim dubokim korijenjem dosegnuti vlagu pod suhom zemljom. Od tog škrtog bilja žive stada ljama i poneka ptica nandu ili kako je još zovu južnoamerički noj. Puste visoravni smjenjuju se s rijetkim lagunama oko kojih se skupljaju ptice. Prosječna nadmorska visina altiplana je oko 3750 metara, što je malo niže od tibetanske visoravni. Za razliku od Tibeta, altiplanom dominiraju aktivni vulkani ispod kojih se nalaze jedno od najsušnijih područja na cijeloj planeti. Ovisno o količini vlage koja potiče vegetaciju, neke vrste ptica mijenjaju staništa i slijeću oko rijetkih jezera. U ljetnom razdoblju ovdje se zadržavaju patke, andske guske, galebovi, žune, kondori, sove, tukani, plamenci, andski kulici, šljuke sjemenjarke, čubasti gnjurci i muholovke. Na nadmorskoj visini od 4200 metara, pod istočnim padinama vulkana Tokorpuri, nalaze se gejziri Tatio. Ima ih više od 80, pa je ovo treće po veličini područje gejzira na svijetu. Najsnažnije paru ispuštaju rano ujutro, dok sunce još ne ugrije hladnu visoravan. Kao da Ande ovdje uzdišu pri pomisli na minulo geološko vrijeme. Milijunima godina pacifička ploča uvlači se pod gorski lanac Anda i uzdiže ga, zbog čega dolazi do pucanja zemljine kore i prodiranja lave, zbog čega nastaju vulkani i gejziri.
Mnogobrojna vruća vrela i stupovi pare koja šiklja iz utrobe zemlje u dodiru s jutarnjom hladnoćom planinskog zraka prizor čine nestvarnim. Uz gejzire se stvaraju uvjeti za rast bilja. Zato je na ovom mjestu mnogo životinja koje se hrane tim biljem. Upravo u vrijeme našeg snimanja, čileanske su vlasti angažirale talijansku kompaniju Enel radi bušenja i istraživanja ovih izvora u svrhu korištenja njihove toplinske energije. Međutim, slučajno su bušenjem aktivirali veliku erupciju vode i pare, zbog čega su zaštitari prirode podigli glas i u suradnji s lokalnim vlastima spriječili daljnja bušenja. Postojala je bojazan da se bušenjem ugase gejziri, koji postaju sve poznatija turistička atrakcija. Osim gradića Kalama i San Pedro de Atacama, pustinja Atacama je slabo naseljeno područje u kojem još živi nekoliko obitelji Atacama indijanaca. Ipak, sudeći po arheološkim nalazištima, ljudi su tisućama godina ovdje živjeli. Najviše zagonetki o nekadašnjem načinu života krije se u brojnim geoglifima, velikim slikama u prostoru, koje se najbolje vide iz zraka. Goleme slike ljama, guštera, mačaka, ptica i riba nalaze se na mnogim mjestima u pustinji Atacama. Ove neobične slike crtale su se, ili bolje reći gradile, na padinama planinskih kosa uz trgovačke putove. Nekoć su se ovuda kretale karavane ljama. Iz priobalnih nizina na ove visoravni nosilo se prapovijesno blago Anda, kukuruz, riba, krumpir, bakar, tirkiz i pamuk. Prvi su geoglifi otkriveni tek 20. godina prošlog stoljeća, kada su počeli prvi komercijalni letovi iznad pustinje Nazca. Uočili su ih putnici i na njih upozorili javnost i znanost. Geoglifi, slike na površini zemlje, poznati su i u drugim krajevima svijeta. Osim u pustinji Atacama na sjeveru Čila i na ravnicama Nazca u Peru, nađeni su i u Južnoj Engleskoj, Zapadnoj Australiji, u pustinji Mojave u Arizoni, Islandu, te na području bivšeg Sovjetskog saveza. Svi imaju dvije slične karakteristike, pogodnu podlogu i jednostavan način izrade. U pustinskim predjelima geoglifi su rađeni čišćenjem kamenja i skidanjem površinskih slojeva zemlje sve do svjetlijih donjih slojeva. Iako se najpoznatiji geoglifi nalaze u području Nazke u Peru, malo je poznato da ih se najviše nalazi oko 1000 km južnije u pustinji Atacama u Čileu. Neke grupe geoglifa u pustinji Atacama imaju i do 65 prikaza, a veličina im je od 1 do 115 metara. Najvećeg zovu Gigante de la Atacama. Ove velike slike teško je datirati. Neki znanstvenici tvrde da mogu biti stare i do 2500 godina. Iako čileanski i peruanski geoglifi imaju sličnosti, ipak nisu ni u kakvoj vezi, osim što im je tehnika izrade ista. Nastanak i značenje ovih crteža nije sasvim jasno. Neki pretpostavljaju da su bili povezani s religijskim vjerovanjima. Upravo je neriješena zagonetka njihova nastanka i značenje potaknulo stvaranje raznih teorija. Najekstremniju i najpoznatiju teoriju zastupao je švicarski pisac Erich von Däniken
u svojoj knjizi pod naslovom Sjećanja na budućnost. On u toj knjizi iznosi teoriju da su linije mogle služiti svemircima kao sletište i uzletište. Svako područje svijeta ima poseban običaj kojim se iskazuje žalost za poginulima u prometu. Ovdje na sjeveru Čilea umrlima rade male kapelice od priručnog materijala. U njih stavljaju slike svog pokojnika i stvarčice koje su bile povezane s njegovim životom na ovome svijetu. Postoje mjesta na Zemlji koja izgledom pripadaju drugom planetu. Jedno od takvih mjesta je Valle de la Luna ili Mjesečeva dolina u Čileu. Kao što je ime govori, poput mjeseca je. Ova je predio dio kordiljera de la Sal ili slanih planina, i to na 2250 metara iznad razine mora. Dolinu sa svih strana okružuju vulkanski vrhovi. Nedostatak svake vlage ovdje sprječava razvoj bilo kakvog biljnog i životinskog života. Ovdje minerali oblikuju spektralne figure od soli i gline, ostavljajući dojam prisutnosti izvanzemaljskih bića. Ovaj prekrasni krajolik proglašen je 1982. godine prirodnim rezervatom i dio je rezervata Reserva Nacionala Los Flamencos. Na području pustinje Atakama jezera su većinom slana ili boćata. To su oaze za jata plamenaca. Plamenci su dugovječne ptice, mogu doživjeti više od 50 godina. Gnjezde se zajedno u kolonijama između prosinca i veljače, a svaka ptica snese obično jedno jaje. Jata plamenaca sele se na jezera u potrazi za algama kojima se hrane. Salar de Atacama je nakon salara u Juni u Boliviji i velikog slanog jezera u Saveznoj američkoj državi Juti treće po veličini slano jezero na svijetu.
Dužina ovog slanog jezera je oko 100, a širina 80 km. Računa se da ovaj salar ima oko 27% svjetskih rezervi litija. Slana kora nastaje isparavanjem podzemnih voda koje su bogate kristalima soli. Podzemna jezera ispod salara pune se vodom koja se sliva niz istočne padine Anda. Iako sol predstavlja jednu od najvećih prepreka razvoju biljnim i životinskim vrstama, svejedno u rijetkim jezerima slane vode žive tri vrste flaminga, a ima i anskih galebova, pataka i sabljarki. Možda najzanimljivije i najljepše jezero u području Altiplana je Laguna Miskanti, koje okružuju padine vulkana Minjikes i Cerro Miskanti. Voda ovog srcolikog jezera, svjetloplave boje, također je bočata. Jezero se nalazi na nadmorskoj visini od 4200 metara i naputuje prema prijevoju Siko, na kojem se nalazi granica između Čilea i Argentine. Cilj nam je prijeći Ande i spustiti se u Saltu, te preko Buenos Airesa nastaviti prema Patagoniji. Ali o tome u sljedećoj reportaži.